Baki Prasetu vraćen YouTube kanal. Krajem septembra je YouTuberu Bogdanu Iliću, poznatijem kao Baka Prase, ugašen YouTube kanal koji je brojao više od 2 miliona pratilaca. Sada je ovaj nalog ponovo aktivan. Kako je tada objašnjeno, kanal je obrisan zbog neovlašćenog korišćenja sadržaja televizije Pink. Kanal mi je ugašen. Dobio sam strajkove na klipovima gdje sam gostovao na Pinku pre 4-5 godina. Napisao je tada Baka Prase. Nakon nešto više od mjesec dana, Baka Prase je uspeo da vrati YouTube kanal, pa će tako ponovo moći da objavljuje sadržaj. Prema podacima sa sajta socialblade.com i statistici, kanal Bake Praseta je na YouTubeu bio treći najbolje rangiran u našoj zemlji. Smatra se da on na mjesečnom nivou može da zaradi oko 75.000 evra samo od YouTubea. Trenutno ovaj kanal prati 2 miliona i 150.000 ljudi. Podsjetimo. Nedavno se pisalo da je Baka Prase navodno izgubio mnogo novca zbog skandala u kojima učestvuje, te da mu je zbog toga propao biznis vredan 200.000 evra. On je više mjeseci pripremao otvaranje lokala brze hrane Baka na 5 lokacija u Beogradu, u kojima bi se prodavali razni roštiljski specijaliteti. Otvaranje je bilo navodno planirano za kraj ove godine, ali je YouTuber zbog skandala koje je pravio izgubio veliku svotu novca. Ilić je, podsjetimo, nedavno bio na saslušanju zbog navodnih optužbi koje je protiv njega podneo vlasnik Pinka Željko Mitrović, a istražni organi navodno vode više predmeta protiv Bake Praseta. Između ostalog, sumnječi se za utaju poreza.